Ozbiljan strani partner zainteresovan je za kupovinu tekstilnog preduzeća Javor Tekstil u stečaju u Nevesinju. Ministarstvo industrije, energetike i rudarstva u saradnji sa opštinom Nevesinje podržava ovakav projekat kojim se čuvaju radna mjesta i širi proizvodnja, rekao je ministar Petar Đokić nakon posjete Javor Tekstilu. Đokić je razgovarao sa Klaudijom Varosi, potencijalnim kupcem i vlasnicom rumunske firme Mistral, za koju 80 radnika Javora radi proteklih 8 mjeseci. Radi se o vrlo ozbiljno postavljenoj proizvodnji, proizvodnji koja je vrlo realna, dakle imaju poznatog kupca, kompletna proizvodnja je namijenjena izvozu i to nam je također jako važno. Jako nam je bitno da preduzeća koja, nažalost, dožive sudbinu ovoga, da odu u stečaj, ne izgubimo, nego da ih vratimo u život i to se upravo događa. Moja želja je da što prije kupim Javor i da donesem posao i proširim Javor. U mom projektu je želja da dođem do barem 140 ljudi.